Hvala Allahu Đelešanuhu koji je poslao Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wasallam kao milost svim svjetovima. Neka je salavat i selam na posljednjeg vjerovjesnika, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Poštovana braćo, u srijedu smo zajedno sa brojnim gradovima širom svijeta podigli glas protiv nasilja i ubistava u Halepu. I svjetskim silama odaslali apel da zaustave krvoproliće u cijeloj Siriji. Sa skupa je odaslana i poruka da se patnja tamošnjih civila ne može više ignorisati, niti se može ičim opravdati. Građani Sarajeva su tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu osjetili svu apsurdnost i besmisao rata i postali su svjesni da je naša globalna sigurnost zajednička i da ne smijemo dozvoliti da nas strah koji se uvukao u naša srca zbog globalnih prijetnji i ekonomske krize sputa, te da zbog toga odustanemo od humanizma i ljudske saosjećajnosti. Sa istih ulica Sarajeva, koje su nekada ličile na današnje sokake starog dijela Halepa, jasno je poručeno metropolama svijeta da se ovih dana ne ubija samo Halep, nego naša zajednička humanost, čije će posljedice osjetiti svi, a dolazeće generacije nam neće moći oprostiti. Ovim gestom pokazali smo našu odlučnost da ustrajavamo u borbi za mir, pravdu i dobro i da pomognemo obespravljenima u bilo kojem dijelu svijeta. Ovim vrijednostima poučio nas je najbolji učitelj i odgajatelj svih vremena Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, čiji se poruka posebno prisjećamo ovih dana kada obilježavamo dan njegovog rođenja. Mi ćemo ovih dana u ovom mjesecu Mevluda, ako Bog da inshallah, biti u prilici da slušamo mnogo o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, o njegovom životu i njegovoj misiji, o obavezi slijedeđenja njegovog sunneta, njegove prakse. A danas ćemo govoriti o samom imenu Muhammed, vlastitom imenu posljednjeg Allahovog poslanika i poziciji imena Muhammed u Kur'anu Kerimu, kojeg Allah Đelešanuhu spominje na samo 4 mjesta u svojoj časnoj knjizi. Uzvišeni Allah svoga poslanika spominje u Kur'anu Kerimu na mnogo mjesta, kao Nebija i Rasulullaha, kao Bešira i Nezira, kao Sirađa i Munira, kao Ahmeda i tako dalje. U suri Ahzab, Allah Đelešanu kada govori o Muhammedu sallallahu ta'ala alaihi wasallam ističe da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam Allahov poslanik, da je on čovjek, Allahov odabrani rob kome je data objava. Ma kane Muhammedun eba ahadi mir rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Muhammed nije roditelj ni jednom od vaših ljudi, nego je Allahov poslanik i posljednji vjerovjesnik. U Kur'anu Kerimu čitava jedna sura, sura Muhammed, nazvana je po ovom odabranom poslaniku. I u drugom ajetu te sure Allah Đelešanuhu spominje Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَآمَنُوا بِمَا نُزِّلَ عَلَى مُحَمَّدٍ وَهُوَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ كَفَّرَ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَأَصْلَحَ بَالَهُمْ. Onima koji vjeruju i dobra djela čine i vjeruju u ono što je objavljeno Muhammedu, a to je istina od gospodara njihova.
On, Allah Dželešanuhu, će preko njihovih loših postupaka preći i prilike njihove on će poboljšati. U kuranskom rasporedu poslije sure Muhammed dolazi suretul Feth, u kojoj Allah Dželešanuhu spominje svoga poslanika, prije toga ističući da ga je poslao sa uputom i vjerom istinitom, da bi je uzdigao iznad svih vjera. Muhammedur Rasulullah. وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. Muhammed je Allahov poslanik, a njegovi sljedbenici su strogi prema nevjernicima, a samilosni među sobom. I četvrti ajet, u kojem je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvan imenom Muhammed, jeste u suri Ali Imran. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadhurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Muhammed je samo poslanik, a i prije njega je bilo poslanika. Ako bi on umro ili ubijen bio, zar biste se stopama svojim vratili? Onaj ko se stopama svojim vrati, neće Allahu nimalo nauditi, a Allah će zahvalne sigurno nagraditi. Iz citiranih ajeta možemo zaključiti sljedeće, da je Muhammed a.s. Allahov poslanik i posljednji vjerovjesnik, da će Allah Dželešanuhu onima koji budu vjerovali i činili dobra djela i vjerovali u ono što se objavljuje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem prijeći preko loših postupaka i poboljšati stanje u kojem se oni nalaze. Da je na nama da se trudimo da postupamo kao naš uzor Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi, da budemo strogi prema nevjernicima, a milostivi prema vjernicima. Zatim, da nikada ne smijemo dozvoliti da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, odnosno njegov sunnet, njegova praksa, nestane iz naših života i iz naših djela, iz naših porodica i njihovih djela. Jer ukoliko nestane sunneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegove prakse u našim postupcima, ne možemo se nadati Allahovoj milosti. Ne možemo se nadati njegovoj pomoći i njegovoj nagradi. Allah neće kazniti ni jedan narod dok je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prisutan među njima. Odnosno, Allah neće kazniti ni jedan narod koji bude radio po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ime, odnosno riječ Muhammed, ima četiri harfa. Pa kada islamski mistici tumače riječ Muhammed, oni u svakom harfu pronalaze posebnu simboliku i značenje, pa kažu: prvi harf je harf mim. On simbolizira Allahu milost, merhametullah, što izvode iz kuranskog ajeta: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. A tebe smo, Muhammede, samo kao milost svjetovima poslali. Drugi harf je harf ha, a znači hukmullah, Allahov propis na zemlji, jer je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem primio šerijatske propise kroz objavu Kur'ana Kerima. On je te propise objasnio i sproveo ih u praksu na najbolji mogući način. Treći harf je ponovo harf mim, koji je simbol Allahove dželešanuhu ljubavi, mevaddetullah. Allahove dželešanuhu ljubavi
prema onima koji slijede sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer Allah dželešanu jasno poručuje svome miljeniku: Kul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Reci Muhammede, ako Allaha volite, mene slijedite i vas će Allah zavoljeti i grijehe vam oprostiti, a Allah prašta i samilostan je. Put Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste put vjere i činjenja dobrih djela. I upravo takvima Allah dželešanuhu obećava svoju ljubav i naklonost. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Oni koji budu vjerovali i činili dobra djela, njih će milostivi voljenim učiniti. I četvrti harf jeste harf dal. On simbolizira deva'ullah, Allahov lijek, koji se ogleda kroz Kur'an i Kerim, koji je objavljen Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Mi u Kur'anu objavljujemo ono što je lijek i milost vjernicima. Draga braćo, onaj ko bude slijedio sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, taj će postići Allahu milost, merhametullah. Izvršit će Allahove propise, hukmullah. Zadobit će Allahovu ljubav, mevaddetullah. I uz Allahovu pomoć bit će zaštićen od raznih bolesti današnjice, deva'ullah. Dragi Allahu, smiluj nam se, oprosti nam grijehe, pomozi nas da budemo iskreni sljedbenici Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, podari nam dobro i na ovom i na budućem svijetu. Amin ya rabbel alamin.